Naredne sedmice, tačnije 12. na Sarajevskoj berzi je zakazana vanredna aukcija za dionice Energopetrola koji su u državnom vlasništvu. Riječ je o preko 1.200.000 dionica koje čine 22% udjela u ovoj naftnoj kompaniji. Energopetrol je od 2006. godine u većinskom vlasništvu Hrvatsko-mađarskog konzorcija INA-MOL. Dionice vlade u Energopetrolu bit će ponuđene po 6,80 maraka po dionici i u obzir dolazi samo kupovina svih dionica. Vlada federacije krajem novembra prošle godine donijela je odluku o prodaji udjela u Energopetrolu iz razloga što firma grca u dugovima te zbog toga što ne donosi bilo kakav prihod u vidu dividende. Vlada federacije želi i opredjeljuje se da terminale federacije kao svoju firmu u isključivom vlasništvu Federacije Bosne i Hercegovine u narednom periodu afirmiše, pripremi i osposobi da bude ona ta koja će voditi računa o rezervama, obaveznim rezervama nafte koje bi trebala da ima Federacija Bosne i Hercegovine. I dok Federacija prodaje udio u Energopetrolu, Hrvatska je prošle godine podnijela tužbu pred Arbitražnim međunarodnim sudom Ujedinjenih nacija u Ženevi protiv mađarskog MOL-a. Traži da se proglase ništavnim izmjene ugovora iz 2009. o upravljačkim pravima u INI i glavni ugovor o plinskom poslovanju. Interesantno je to jer je konzorci INA-MOL većinski vlasnik Energopetrola, a njihove međusobne razmirice proizvele su strašne probleme sarajevskoj kompaniji. Ovaj konzorci Energopetrol je preuzeo za mizernih 10 miliona, ali i uz uslov da napravi profitabilnu kompaniju sa lancem modernih benzinskih pumpi, konkretnije uz obavezu da u trogodišnjem razdoblju investira 150 miliona maraka u Energopetrol. No iz mađarskog MOL-a i hrvatske INE nije investirano ništa od dogovorenog. Novi vlasnici su podigli kredit u tom iznosu, založivši kao hipoteku cjelokupnu imovinu Energopetrola, do koje su došli u bescijenje. Radi se o imovini poput Energopetrolove poslovne zgrade u centru Sarajeva, koja vrijedi najmanje 50 miliona maraka, te lanca od 50-ak benzinskih pumpi na najatraktivnijim lokacijama u Bosni i Hercegovini, koji vrijedi najmanje 100 miliona maraka. Kad pogledate, to je zaista jedan od ugovora za koji očekujem da i za koje pretpostavljam da bi trebalo da budu predmet observacije pojedinih organa. Ja ne želim da dovodim u pitanje ko je taj ko nije proveo one obaveze koje su u ugovoru i da li je provedena, dakle neko treba i to da provjeri i da vidi. Očito su INA i MOL zaglibili u duboku korupciju, o čemu govori i činjenica da se zahtjev Hrvatske za poništavanje ugovora sa MOL-om temelji na nepravomoćnoj presudi protiv Ive Sanadera iz decembra 2012. u kojoj stoji da su izmjene dioničarskog ugovora donesene u koruptivnim okolnostima. Ceh svega plaća federacija, pa se postavlja pitanje jesu li i vlasti u federaciji imale pravo i obavezu da se preispita, pa čak i raskine ugovor sa konzorcijem INA MOL, s obzirom da ni jedna od obaveza iz ugovora ni dan danas, 10 godina od preuzimanja Energopetrola, nije ispunjena.